Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o prvom monitoringu zdravstvenog stanja useva kukuruza ranijih grupa zrenja u Vojvodini. Usevi kukuruza nalaze se u različitim fazama zrelosti. Monitoring kukuruza pred berbu u svim regionima Vojvodine sprovodi se u cilju utvrđivanja nivoa oštećenja klipova od insekata, kao i prisustva gljiva koje su prouzrokovači bolesti. Aktivnosti u vezi sa skladištenjem i čuvanjem kukuruza zavise od stanja u kome se nalaze klipovi kukuruza. Dosadašnji monitoring kukuruza ranijih grupa zrenja ukazao je na to da su oštećenja klipova kukuruza nastala zbog kukuruznog plamenca, kao i da su na njemu uočljive fitopatogene gljive. U narednoj tabeli vidjet ćete rezultate monitoringa na području Vojvodine, koji su izraženi procentima pregledanih klipova. U dosadašnjem pregledu parcela na kojima je zasejan kukuruz različitih hibrida ranih grupa zrenja, najviše ima beličaste i ružičaste micelije koja pripada fitopatogenim gljivama. Aspergillus vrste su manje zastupljene na klipovima kukuruza. Ove godine vremenski uslovi su bili pogodni i još uvek su veoma povoljni za razvoj fusarium vrsta. Ova grupa fitopatogenih gljiva izaziva direktne štete na klipu. Međutim, ona takođe može da sjedini mikotoksine koji veoma štetno utiču na zdravlje ljudi i životinja. Preporuka proizvođačima. Obavezno pregledajte parcele kukuruza pred berbu da biste utvrdili nivo oštećenja na klipovima. Pregledajte parcele kako biste sproveli ispravne mere zaštite, a sve to pre skladištenja kukuruza. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Da biste bili informisani o najvažnijim dešavanjima iz oblasti zaštite bilja, budite sa nama i sutra. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.